Predsjednik Slobodan Milošević uputio Republici Srpskoj čestitku povodom 9. januara, Dana Republike Srpske. U Parizu preminuo doskorašnji predsjednik Francuske François Mitterrand. Vladajuća koalicija u Japanu predložila Ryutaroa Hashimotoa za novog premijera. Prilikom pada na pijacu u Zairu transportni avion usmrtio više od 90 ljudi. 96. godina u Jugoslaviji biće u znaku obeležavanja Nikole Tesle, najavljeno u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Snežna mećava paralisala severoistočni deo Amerike. Vreme sutra oblačno, hladno, vetar u pojačanju. Kompanija Dunav. Prijatelj ostaje prijatelj. Dobro večer. Dobro večer, gledate Dnevnik 2 Radio televizije Srbije. Povodom 9. januara, Dana Republike Srpske, predsjednik Slobodan Milošević uputio Republici Srpskoj čestitku u kojoj se kaže: građanima Republike Srpske srdačno čestitam Dan Republike Srpske, prvi koji dočekuju miru, uz najbolje želje za što uspešniji ekonomski i kulturni oporavak i svestrani napredak Republike Srpske. Kako javljaju agencije Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, najoštrije je osudio Hrvatsku za kršenje ljudskih prava Srba. U predlogu deklaracije od hrvatskih vlasti se zahtjeva da do 15. februara bitno popravi stanje ljudskih prava srpskog stanovništva u Hrvatskoj. U protivnom, Savet bezbednosti će, kako se ističe, preduzeti odgovarajuće mere. Pregled ostalih vesti koji su obeležili današnji dan započinjemo informacijom iz Pariza, gde je u 80. godini preminuo doskorašnji predsjednik Francuske, dugogodišnji lider socijalista François Mitterrand. François Mitterrand je rođen 26. oktobra 1916. godine u mestu Jarnac u zapadnoj Francuskoj. Doktorirao je prava i diplomirao na Filozofskom fakultetu. 1940. godine je dospeo u nemačko zarobljeništvo, iz kojeg je pobegao krajem sljedeće godine, a posle rada u Komesarijatu za zarobljenike u Višiju imao je, počev od 1943. aktivnu ulogu u pokretu otpora. Mitterrand je bio član prve privremene vlade posle oslobođenja, izabran je za poslanika okruga Nievre 1946. A zatim je u toku 30 godina vodio kao ministar 11 resora pod Četvrtom republikom, među kojima su i oni za prekomorske teritorije, unutrašnje poslove, pravosuđe. Na kongresu u Epineu 1971. godine Mitterrand je osnovao novu socijalističku partiju Francuske i danas vodeću snagu francuske levice. Pobedio je na izborima 1981. godine i postao prvi socijalistički predsjednik Francuske republike. Ponovo je dobio poverenje Francuza na predsjedničkim izborima 1988. Tako je punih 14 godina uzastopno bio šef države, što je najduže u Petoj republici. Mitterrandova era obeležena je pre svega zamašnim političkim reformama koje su zadirale u suštinu društvenog bića Francuske. Reč je o decentralizaciji, nacionalizaciji, poreskim i pravnim reformama. Ukinuo je smrtnu kaznu u Francuskoj. Bez sumnje bio je državnik koji je nosio veličinu Francuske i na međunarodnoj sceni. Socijalistička partija je bila njegova osnovna politička tvorevina. François Mitterrand je napustio ulogu domaćina u predsjedničkoj Jelisejskoj palati u maju prošle godine. Pošto je bio izuzetno literarno pero i objavio više knjiga, posvetio se pisanju analiza međunarodne situacije, ali to nije završio. Mitterrand je bio iskreni prijatelj Jugoslavije. To je prvi predsjednik Francuske republike koji je zvanično posjetio našu zemlju. Imao je prvorazrednu ulogu u naporima da se političkim sredstvima okonča Bosanski rat i razreši kriza na prostorima prethodne Jugoslavije. François Mitterrand bit će sahranjen idućeg četvrtka u svom rodnom mestu Jarnac u porodičnoj grobnici. Predsjednik Jacques Chirac se poklonio senima François Mitterranda u sedištu sekretarijata bivšeg šefa države, a to je zatim učinio i premijer Alain Juppé. Parižani također masovno izražavaju saučešće i manifestuju bol.
Mnogi su se zaustavili oko zdanja u kojem je Mitterrand preminuo, gde se danas nalaze njegovi posmrtni ostaci. Sve izjave, kako saboraca, tako i političkih protivnika, ukazuju da je Mitterrand bio veliki evropljanin. Svetski lideri izražavaju divljenje prema danas preminulom bivšem francuskom predsjedniku François Mitterrandu, ističući da je bio državnik, patriota, ali i veliki pobornik evropske integracije. Savet bezbednosti odao je minutom ćutanja poštu francuskom predsjedniku Mitterrandu kao, kako je rečeno, velikom prijatelju Ujedinjenih nacija, političaru i vizionaru humanijeg sveta. Predsjednik Evropske komisije Jacques Santer izjavio je da Evropska unija duboko žali za jednim od najuticajnijih protagonista i zagovornika evropskog jedinstva. Nemački kancelar Helmut Kohl rekao je da je sa Mitterrandom godinama blisko sarađivao na uobličavanju Evrope i nemačko-francuskog prijateljstva. Britanski premijer John Major izjavio je da će Mitterrandov rad ostati u nasleđe generacijama u budućnosti. Izraelski premijer Šimon Perez rekao je da je Mitterrand bio jedan od najvećih lidera u 20. veku koji je razumeo složenost arapsko-izraelskog sukoba. Posebnu poštu dugogodišnjem lideru francuskih socijalista odali su vođe levičarskih partija širom sveta. Visoki predstavnik za sprovođenje civilnog dela mirovnog sporazuma Bosni, Carl Bildt, sutra će članovima spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta u Briselu saopštiti svoje planove za ubrzanje mirovnog procesa. Posle boravka u Sarajevu i Mostaru, Bildt će evropske parlamentarce obavestiti o mogućnostima za započinjanje obnova privrede zemalja prethodne Jugoslavije. Šef nemačke diplomatije Klaus Kinkel stigao je u posetu Sarajevu. S predstavnicima vlade u Sarajevu i Muslimansko-hrvatske federacije Kinkel razgovara o stanju u Bosni posle potpisivanja mirovnog ugovora, primjeni sporazuma i situaciju u Mostaru prouzrokovanoj sukobima muslimana i Hrvata. Gradonačelnik muslimanskog dela Mostara danas se nije pojavio na sastanku s gradonačelnikom hrvatskog dela grada. Sastanak su pokušali da organizuju predstavnici Evropske unije. Reuters javlja da je zbog izuzetno napete situacije posle konfrontacija u kojima je poginuo jedan musliman i jedan hrvatski policajac, civilima zabranjeno kretanje glavnom ulicom koja predstavlja liniju podele i prelazak iz jednog dela grada u drugi. Prinudni upravnik grada, Hans Košnik, vojni zapovednici Unprofora i NATO-a ne kriju da je Mostar, iako na pritisak Vašingtona, projektovan kao mikromodel Hrvatsko-muslimanske federacije, slaba garancija da će ta federacija početi da funkcioniše. NATO je izuzetno zabrinuti zbog mogućnosti da upravo u Mostaru bude uvučen u policijske akcije za koje na teritoriji Bosne nema dovoljno vojnika. Parijski diplomatski izbori ukazuju na svu ozbiljnost mostarskog problema koji otkriva istinu o odnosima bosanskih Hrvata i muslimana. Mostar je sudbonosan i odlučujući problem za hrvatsko-muslimanske odnose, a možda još i više za opstanak države Bosne i Hercegovine po Dejtonskom sporazumu. U krugovima vlade se ističe da će Sjedinjene Američke Države učiniti energičan napor da se stišaju strasti, pa se najavljuje akcija šefa američke diplomatije Vorena Kristofera lično. Grčka sa zabrinutošću prati razvoj događaja u Bosni, jer kako se ističe u komentarima, rasplamsavanje sukoba između muslimana i Hrvata ugrožava sprovođenje mirovnog sporazuma. U grčkoj štampi se također ukazuje da su muslimani i Hrvati do sada stvarali brojne prepreke pripadnicima Ajfora. Italijanski premijer Lamberto Dini sastao se u Rimu prvi put u svojstvu predsjedavajućeg Evropske unije s predsjednikom Evropske komisije Jacquesom Santerom. Razgovaralo se o strateškim zadacima u narednih 6 mjeseci tokom italijanskog predsjedavanja Uniji. Jedan od najvažnijih među tim zadacima je rekonstrukcija prostora prethodne Jugoslavije, na što je već više puta ukazala i ministar inostranih poslova Italije Suzana Agnelli. Predstoji organizovanje međuvladine konferencije krajem marta u Torinu, koja bi sukcesivno trebalo da traje do sredine iduće godine. Savezni ministar Margit Sauvić razgovarala je s otpravnikom poslova ambasade Slovačke republike u Beogradu Miroslavom Mojžitom o predstojećoj poseti slovačkog premijera Vladimira Mečiara u Jugoslaviji i njegovom mogućem susretu sa predstavnicima slovačke nacionalne manjine u našoj zemlji. Mojžit je izrazio zadovoljstvo položajem Slovaka u Jugoslaviji. Domaće privredne teme. Od kraja prethodne godine Beograđani svakog jutra pokušavaju da pazare makar jednu normalnu letnju hleba. Ništa zato kao da kažu pekari koji nastavljaju da mese kolače, očekujući da im se dozvoli povećanje cena. Da li su u pravu? Pekari su Beograđanima na početku godine umesili nestašicu hleba, a vekne od 600 grama spale su na 300 i 250 grama, a pritom zadržale istu, a negdje dobile i veću cenu. Razlog, pekari traže poskupljenje i do 120%, odnosno do 2 dinara za vekno od 600 grama, zbog nestašice goriva, viših cena brašna ili nečeg trećeg. U posljednjem mjesecu prošle godine brašno je koštalo 55 para, a sad dostiže cenu i preko 2,5 dinara za kilogram.
Mlinavi kao razlog navode nestašicu pšenice u otkupu od poljoprivrednika ili je tu možda već ukalkulisan strah od najavljenog izvoza hlebnog žita? Da li su sve ove kalkulacije opravdane? Evo računicu. Po realnim paritetima kilogram hleba treba da košta koliko i 2,5 kg pšenice. Prema trenutnoj situaciji na tržištu pšenica se plaća 50 para. To znači da kilogram hleba treba da košta oko dinar i 30, odnosno vekna od 600 grama 90 para. Poređenja radi koliko je koštala i vekna i kad je pšenica prodavana ispod zaštitne cene od 28 para. Zahtevi za poskupljenje su nerealni i neosnovani, a pogotovo ucene sa veknicama u Beogradu, jer su žitelji ostalih gradova u Srbiji dobro snabdeveni standardnim veknama. U svakom slučaju, narednih dana se očekuje potez vlade, ciljem da se normalizuje snabdevanje ovim važnim životnim artiklom. Glavni republički tržišni inspektor Stojan Zdravković izjavio je Radio Beogradu da su glavnim proizvođačima hleba uručena rešenja sa nalogom da sadašnju ponudu usaglase sa decembarskom. Zdravković je rekao da je beogradska pekarska industrija već postupila u skladu sa rešenjem, dok Klas to nije učinio, tako da je protiv odgovornih u Klasu nadležnim pravosudnim organima podneta prijava za privredni prestup. Guverner Dragoslav Avramović vraća se sutra na dužnost u Narodnu banku Jugoslavije, saopšteno je iz guvernerovog kabineta u Beogradu. U Prištini je Narodna banka Jugoslavije počela da otkupljuje devize od građana bez provizije. Punkt u zgradi prištinske filijale Narodne banke Jugoslavije u Vidovdanskoj ulici broj 4 radi svakog radnog dana od 7 do 14 časova. Svetska scena. U glavnom gradu Zaira, Kinšasi, na prepunu pijacu se srušio teretni avion koji je usmrtio najmanje 95 ljudi. Avion tipa Antonov 32 srušio se neposredno po poletanju sa obližnjeg aerodroma rezervisanog uglavnom za lokalne letove. Zvanično saopštenje sa konačnim brojem žrtava i uzrocima nesreće još nije objavljeno. Tročlana japanska vladajuća koalicija odredila dosadašnjeg ministra za međunarodnu trgovinu i industriju Ryutaroa Hashimotoa za kandidata za japanskog premijera. Do naimenovanja Hashimotoa, inače predsjednika najveće partije koalicije Liberalno-demokratske stranke, došlo je posle ostavke dosadašnjeg premijera Tomićija Murayame. Današnje odluci prethodile su burne diskusije unutar koalicije, koje bi mogle da dovedu i do njenog raspada, što bi bio signal za vanredne opšte izbore. Britanski ministar odbrane Michael Portillo, koji boravi u 4-dnevnoj posjeti Japanu, izjavio je da će Velika Britanija dati snažnu podršku Tokiju za stalno mesto u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Prema položaju i moći u svetu, Japan, ukazuje Portillo, zaslužuje znatno širi uticaj na međunarodna zbivanja za što je put i stalno mesto u Savetu bezbednosti. Portillo je također pozvao na bližu i širu vojnu saradnju Japana i Britanije. Američki sekretar za odbranu William Perry, koji je u Jerusalemu razgovarao sa izraelskim premijerom Šimenom Peresom, izjavio je da će Sjedinjene Američke Države pomoći Izraelu sa $200 miliona u periodu od 5 godina u razvoju antiraketnog odbrambenog programa. Pre dolaska u Izrael, američki sekretar za odbranu je u Amanu obećao novi paket vojne pomoći Jordanu od oko $300 miliona. Na predsjedničkim izborima u Gvatemali kandidat Partije nacionalnog progresa Alvaro Arsu dobio je 52,32% glasova u oko 80% opština u kojima su prebrojeni glasovi. Arsu je dobio 50.000 glasova više od protiv kandidata Alfonsa Portilja, lidera Republikanskog fronta Gvatemale. U bugarskom gradiću Elhovu 7 lica je izgubilo život, a 3 se još vode kao nestali kada se srušio viseći most preko reke Tundža. Most se srušio dok se na njemu nalazilo više od 200 žitelja gradića koji su posmatrali tradicionalnu predbožićnu ceremoniju. Uzrok nesreće je najverovatnije preopterećenost viseće konstrukcije napravljene ranih 60. godina. Ponovo o domaćim temama. Institut za zdravstvenu zaštitu majke i deteta u Novom Beogradu, koji je nedavno obeležio 45 godina rada, u 95. je ostvario značajne rezultate u pruženju neposredne zdravstvene zaštite ženama, deci i omladini. U Institutu za majku i dete u protekloj godini lečeno je oko 16.000 mališana, najviše na pedijatriji oko 7.500 i hirurgiji 5.500. Sa područja Beograda tu je lečen 5. deo od ukupnog broja dece u Republici, a većinu čine mališani iz unutrašnjosti. Poboljšani su uslovi za dijagnostiku i povećan je broj hospitalizovane dece. Uspesi su ostvareni zahvaljujući i razumevanju i podršci Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva za zdravlje, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i Saveznog ministarstva za rad, zdravlje i socijalnu politiku. U
Ta podrška u dolarskom iznosu je skoro $1.000.000 i ona je iskorištena i za nabavku neke opreme, lekova. Deo tog novca uložen je u opremanje laboratorije genetskog savjetovališta koja pripada novim razvojnim programima Centra za planiranje porodice. Cilj svih ovih ispitivanja u prenatalnoj dijagnozi je pružanje mogućnosti trudnicama sa visoko rizičnim trudnicama da dobiju zdrave potomke. U tom cilju, pored klasičnih analiza koje se koriste u prenatalnoj dijagnozi, krenuli smo uvođenjem novih metoda molekularne genetike u dijagnostiku mamografskih i disenih oboljenja. Sredstva su izdvojena i za brži razvoj Centra za hemato-onkologiju. Mi su organizovana intenzivna hematološka negdje, stvaranje bloka i stvaranje mogućnosti za lečenje transplantacijom koštnih srži u hematološkim i drugim malignim oboljenjima dece. Kruna uspeha instituta je nedavno usvajanje uredbe o zdravstvenoj zaštiti žena, dece, školske dece i omladine, kojom osnovna zdravstvena zaštita ostaje besplatna i imaće veliki značaj u ostvarivanju populacione politike u Republici. Na tribini Socijalističke partije Srbije, koju je organizovao opštinski odbor, socijalistima Voždovca obratili su se potpredsjednik Socijalističke partije Srbije Goran Perčević i predsjednik gradskog odbora Branislav Ivković. Negativne posljedice petogodišnjeg dejstva sankcija moraju se brzo i efikasno otkloniti. Socijalistička partija Srbije, istakao je potpredsjednik Socijalističke partije Srbije Goran Perčević, zalaže se za sveobuhvatnu i organizovanu borbu protiv svih oblika kriminala i nezakonitosti. Sve ono što činimo na planu ekonomskog, kulturnog i demokratskog razvoja najbolji je način za otklanjanje posljedice sankcija i kriminalizacije, naglasio je Perčević i rekao. Kriminalu se treba suprotstaviti oštro i bespoštedno striktnim zakonskim merama. Uklanjanjem sankcija nestao je glavni uzrok povećane kriminalizacije u našem društvu. Borbi protiv kriminala treba pristupiti sveobuhvatno i organizovano. Zato ćemo mi predložiti čitav niz mera, počevši od promjena u zakonodavstvu, pa do stvaranja materijalnih, normativnih i kadrovskih pretpostavki za bolju organizaciju i efikasniji rad državnih organa koji se bave sprečavanjem i suzbijanjem kriminaliteta. Država mora posebno da odgovori na nove i veoma unosne oblike privrednog kriminala. U materijalno-kaznenom zakonodavstvu, naveo je Perčević kao primjer, treba podići donju granicu kazni za krivična dela u porastu, a kazneni postupak ubrzati u cilju veće efikasnosti. O tome i o drugim inicijativama, zaključuje Perčević, raspravljaće na narednoj sednici Savet Socijalističke partije Srbije za pravna pitanja i razmotriti inicijative za donošenje niza mera kako bi borba protiv kriminala bila još uspešnija. Predsjednik gradskog odbora Socijalističke partije Srbije dr. Branislav Ivković, govoreći o programu razvoja Beograda koji će gradski odbor Socijalističke partije predstaviti 17. februara, istakao je da su u njemu u potpunosti obuhvaćeni razvoj privrede, poljoprivrede, delatnosti usluga i turizma, mesto građevinskog zemljišta, urbanizam. Komunalno-stambenu oblast, saobraćaj, obrazovanje, posebno visoko obrazovanje, jer grad Beograd ima jedan od najjačih univerziteta Evrope, zdravstvenu zaštitu, socijalnu zaštitu, demografsku politiku, jer želimo da grad Beograd bude mlađi, kulturu i naravno sport bez kojeg ne možemo. Znači, pokazali smo tim programom, i vi ćete to i vidjeti, da smo sposobni da ponudimo kao jedna moćna, organizovana partija jakih kadrova u svim oblacima nauke i struke, viziju razvoja Beograda do 2000. godine. Na kraju svečane tribine uz bogat kulturno-umetnički program uručene su članske karte Socijalističke partije Srbije novoprimljenim mladim socijalistima, čiji je broj samo na opštini Voždovac u posljednjih mjesec dana povećan za 700 mladih socijalista. Pre 140 godina rođen je naš veliki naučnik i pronalazač Nikola Tesla. To će biti obeležavano tokom cele godine, a centralni događaj je 5. međunarodna konferencija Tesla, 3. milenijum, od 15. do 18. oktobra u Beogradu. U Srpskoj akademiji nauka i umetnosti predstavljen je program Teslinog jubileja. Nikola Tesla, pronalazač, inženjer, naučnik i vizionar, rođen je 10. jula 1856. godine. Stvarao je u 19. i 20. veku dela koja su izmenila svet i bez kojih ni 3. milenijum ne bi mogao da počne. Od kraja prošlog veka član Srpske akademije nauka i umetnosti bio je i Nikola Tesla. Ponosni smo na delo koje je ostavio čovečanstvu i time što je bio naš član, rekao je akademik Aleksandar Veskić, predsjednik Srpske akademije. Ova jubilarna 1996. godina pokazat će koliki su doprinosi velikog naučnika i pronalazača, naglasio je akademik Veskić. Tokom ove godine biće obeleženo višegodišnjica. 140 godina od rođenja Nikole Tesle,
60-godišnjica društva instituta Nikola Tesla, 40 godina muzeja Nikole Tesle i 2 decenije od donošenja odluke društva da se formira fondacija Nikola Tesla. Najznačajniji događaj je svakako 5. međunarodna konferencija Tesla Treći milenijum, koja će se održati u Beogradu od 15. do 18. oktobra. Teme trodnevnog međunarodnog skupa, na kome se očekuje preko 1000 učesnika iz zemlje i sveta, obuhvataju niz oblasti naučnih i pronalazačkih aktivnosti Nikole Tesla. Tokom ove godine biće organizovan i veliki broj pratećih manifestacija, naučnih tribina, školskih takmičenja mladih istraživača, svečana akademija na dan Teslinog rođenja 10. jula, kao i niz seminara u istraživačkoj stanici za mlade u Petnici. A fondacija Nikola Tesla raspisat će 27. januara konkurs za dodelu tradicionalnih Teslinih nagrada za stvaralaštvo u prirodnim i tehničkim naukama. Fudbalski klubovi počinju sa pripremama. Jesenji prvak Partizan, podsjetit ću, završio je prvi deo prvenstva sa 3 boda prednosti u odnosu na jedinog pratioca Crvenu zvezdu. U sabiranju bonus bodova, međutim, Partizan i kao jesenji prvak najmanje je profitirao. U prolećnom delu startovaće sa 2 boda prednosti u odnosu na jedinog konkurenta Zvezdu. Partizan je danas počeo sa pripremama i već je poznata informacija da oni nisu menjali tim. Evo još informacija kolega Kovinjana. Prvi radni sastanak Partizanovog pogona u novoj sezoni trajao je jedva 10 minuta, dovoljno da direktor Nenad Bjeković podsjeti igrače na udarne ciljeve ove sezone i zaželi im uspeh u njihovom ostvarenju. Više vremena potrošeno je na predaju pehara najboljem igraču Jugoslavije u prošloj godini i u izboru televizije Politika Draganu Ćiriću. Potom je usledio izlazak na teren i onaj klasičan početak bazičnih priprema, što igračima najteže pada. Mislim da je izvrši deo ukupnog perioda najteži i mislim da će ovaj deo proteći isto kao što i proticali svi ostali. Mada je vidjeli se sami danas počeli, znači ulazimo u jedan rad, mislim da će ovdje biti jedan lakši deo priprema nego onog u Leparskom Juru i mislim da ćemo se dobro probiti za nastavak prvenstva. U petak celokupan pogon od 26 igrača plus stručni štab seli se u Donji Milanovac. Tu će početi i potpuno uklapanje trojice Novajlija koji svojim potencijalom trebaju pojačati konkurenciju za prvi tim. Vukićević je stigao iz Beogradskog Radničkog, Krstajić iz Kikinde i Sviklica iz Bačke Palanke. Tumbaković kaže da svih 26 fudbalera pripreme počinje sa istih pozicija, a samo od njih zavisi da li će na početku prvenstva biti u startnoj 11-torici ili ne. Trener Partizana Ljubiša Tumbaković kod nas uživa ugled vrsnog stručnjaka. Još prošlog leta govorilo se o tome da će on nastaviti karijeru u inostranstvu. Međutim, ništa od toga. Ali evo sada priče su ponovo oživale na tu temu. Ali da li su istinite? Pitali smo trenera Partizana. Današnjim vremena stvarno je vest da Ljubiša Tumbaković, šef stručnog štaba Partizana, nalazi se na spisku trenera koji bi mogli da naslede Valdana na mestu trenera Reala iz Madrida. Vrlo lepa vest, još kad je bila istinica, bila bi još lepša. Upravo ovoliko koliko vi znate, toliko ja znam. Međutim, interesantno je ako je problem podatak i ako se to pojavilo u štampi u Španiji, da se neko interesuje za trenera Partizana. To je u momentu stvarno interesantno. Vjerovatno su rezultati koje je postigao Partizan zajedno samo u posljednjih par godina, ovako na neki način usmerili njihovo razmišljanje i na trenera Tumbakovića. Ako je to tako, onda je mnogo lepo. Samo da dodamo, drugim rečima, Ljubiša Tumbaković se unapred zahvaljuje svim novinarima koji ga na ovaj način svojim tekstovima šalju u velike evropske klubove. Sada najava u kupu evropskih šampiona za odbojkašice sutra. Odbojkašice Užičkog jedinstva dočekuju favorizovanu ekipu Parmalat iz Italije. Gošće su doputovali danas u Beograd i najavljuju se kao jedna od najjačih svetskih ženskih ekipa. Još informacija koleginica Vujsić. Odbojkašice Parmalata dolaze sa samog juga Italije, iz Matere. U tekućem prvenstvu su trenutno druge iza ekipe Fopa Pedreti, ali kako kaže u klubu, play-off im je omiljeni period kada gotovo uvek zauzmu prvo mesto, kao i ovog leta na Kubi gdje su osvojile svetski kup u konkurenciji 8 najboljih svetskih ekipa. Prošle godine u Kupu Evrope izgubile su od Uraločke. Evo što o predstojećem meču kaže trener Parmalata Massimo Barbolini. Pogledali smo pažljivo kasetu sa snimkom utakmice između Jedinstva i Slavije iz Bratislave, pa smo na taj način upoznati sa našim prvim protivnikom iz Jugoslavije. Jedinstvo, po mom mišljenju, igra dobro, igračice su izuzetno brze, sigurno je na mreži, prema tome moramo biti obazrivi. Parmalat je ekipa sa najvećim brojem reprezentativki, a najbolje igračice su prva tehničarka tima i reprezentacije Ana Marija Marazi, zatim Gwendalina Buffon, Vanja Bekarija je povređena,
a jedina inostrana igračica u ekipi je Nemica Suzan Lame, ubojita smečarka, čija je selekcija već izborila pravo učešća na olimpijskim igrama. Kada smo ovako lepo upoznali ekipu iz Italije, da je najavim samo utakmice jedinstvo Parmalat, igraće se sutra u 19 sati i 30 minuta u Užicu. Imate direktan televizijski prenos na drugom programu. Duško Bajević, trener atinskog AEK-a, godinama je najuspešniji trener u Grčkoj. Trenutno sa AEK-om Bajević zauzima drugo mesto u prvenstvu. Ovo sada prilike da pogledamo na delu njegovu ekipu. U jučerašnjoj utakmici protiv Santija. Fudbaleri AEK-a su u žutom i to je bio već prvi gol koji je postigao Kostas, a sa desne strane mu je loptu dotorio Čortas. A gledajte sad ovaj udarac fudbalera Ksantija Palidisa. Išao 25 metara, inače tim Ksantija. Pogledajte sada i ovaj ne baš tako ravnodušan izraz lica našeg trenera. Tim Ksantija, dakle u sredini tabele grčkog prvenstva. Još jednom ovaj gol. 2-1 je na kraju bilo, pošto je ipak postigao gol Čortas. Sada, ragbisti Dallasa 4. godinu za redom postali su prvaci svoje konferencije i ušli među 4 najbolje ekipe za Super Bowl. Ovo je najveći junak ove ekipe, njegovo ime je Dale Sanders. Inače, temperatura je minus 5 stepeni bila na terenu. Kada pitanje koliko li je bilo ispod kacige. Ispod kacige plus 50. Snežna mećava koja je juče zahvatila severoistočni deo Sjedinjenih Američkih Država danas je pogodila zapadnu Virginiju, Maryland, Pensilvaniju, New Jersey, New York i Novu Englesku. Inače, kod nas padavina nema, ali duva jak jugoistočni vetar. Svi putni pravci su prohodni, osim puta Peć-Kula-Rožaje. Zimska oprema obavezna je u planinskim predelima Timočkog regiona, Kosova i Metohije, kako po Niku i Goču, u višim predelima Ivanjice, Raške i Peštera. Oblačno bez padavina danas je bilo u celoj zemlji. Duva je jak jugoistočni vetar. Dnevne temperature bile su iznad 0 i kretale su se oko maksimalnih 7 u Kragujevcu, a na Primorju i do 13 stepeni. Zaječar i Negotin bili su i danas najhladniji gradovi u zemlji. I za sutra meteorolozi predviđaju oblačno i vetrovito vreme. Slaba kiša padaće na severu Bačke i u Banatu. Temperature će se kretati u jutarnjim časovima od minus 2 do 3, na Jadranu do 8, a najviša dnevna od 2 do 8, na Jadranu do 15 stepeni. Bez padavina sutra i u Beogradu duvaće jak jugoistočni vetar. Temperature će se kretati u jutarnjim časovima oko 2, a najviša dnevna oko 6 stepeni. Završen, doviđenja. Prijatno večer.